U prostorije Agrarnog fonda u Bijeljini jutros je upala patrola policije Policijske uprave Bijeljina sa inspektorima. Na čelu Agrarnog fonda je visoko pozicionirani član gradskog odbora SNSD-a Bijeljina Zlatan Lazarević. Za sada nije poznato šta je razlog policijske posjete fondu. Podsjetimo da je u prethodnom periodu na kriminal u Agrarnom fondu često ukazivao i gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović, koji je ranije i podnio krivičnu prijavu zbog zloupotreba u toj firmi. Time povodom Agrarni fond je već bio na meti istražnih organa Policijske uprave Bijeljina.